da Evropska komisija neće više gledati kroz prste Bosni i Hercegovini kada je u pitanju reformska agenda, jasno je BH vlastima. Ministar komunikacija i transporta Edin Forto kaže da nema prelaznog perioda za BiH. Bosna i Hercegovina je već isključena iz prve tranše. Ona će nas sačekati do trenutka do kojeg ispunimo ono što se traži u smislu plana reforme. Ostatak regije neće čekati Bosnu i Hercegovinu, njima neće ništa biti blokirano. Plan rasta, evo primjera radi, smanjio bi troškove za privrednike u smislu transakcija između Bosne i Hercegovine i tržišta Evropske unije ili manje troškove roaminga. I bivši ambasador BiH u Briselu ocjenjuje da popuštanja prema Bosni i Hercegovini više neće biti, ali da će ostalim zemljama regiona uz malo kašnjenje biti isplaćena prva tranša. Ističe da je nedvosmisleno stavljeno do znanja BiH zvaničnicima da se tražene reforme moraju u potpunosti ispuniti, ali sumnja u dogovor. Mislim da se neće dogovoriti, njima ti novci nisu pretjerano ni potrebni, oni su pod kontrolom Evropske unije, što je za njih problem. Imaju ekstreman rast prihoda kroz rast cijena, znači preko uprave za indirektno oporezivanje vidjeli smo enormni rast prihoda. Zbog nepotpune reformske agende Bosna i Hercegovina ostaje bez prve tranše od 70 miliona evra. Iz plana rasta Evropske unije trebalo bi da u naredne tri godine dobije 1,85 milijardi evra. Politički analitičar Dušan Janjić smatra da novac iz plana rasta ne može da pokrene razvoj zemalja Zapadnog Balkana i da bi bilo bolje da se formira fond za Zapadni Balkan. Sa stanovišta Evropske unije, koje je vrlo racionalno, pogotovo kad su pare u pitanju, oni kalkulišu taj, što se kaže, zastoj. Koliko god je 6 milijardi ukupno, ove godine 3 milijarde, mali novac za Evropsku uniju, on se kalkuliša. Mogu da razvlače do februara iduće godine. Govorimo o završnom računu Evropske komisije. Jedna tranša neće značiti skoro ništa ili jako malo. Kad pogledate vrijednost tih tranši, to je par desetina miliona evra i vrijednost ekonomije Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, koja se mjeri sa 30-40 milijardi maraka, to ne može naročito imati neki, da kažem, dnevni utjecaj. To je više pitanje gdje se mi nalazimo u tim procesima. Dok se vlasti u Bosni i Hercegovini ne mogu usaglasiti oko reformske agende, odnosno riješiti pitanje Ustavnog suda BiH, šalje se jasna poruka Evropskoj uniji da zaostajemo za regionom i da su stranački interesi iznad interesa građana Bosne i Hercegovine.